Dobrodošli u novu video lekciju inovativne nastave. Ovo je video lekcija iz predmeta informatika za drugi razred gimnazije, poluzbrajalo i puno zbrajalo. Sa vama je danas profesorica Maristela Rubić. Kako biste uspješno pratili današnju lekciju, potrebna vam je bilježnica i olovka. Ako želite preuzeti i instalirati program LogiSim, potrebno vam je računalo povezano na internet. Logičke varijable mogu imati dvije vrijednosti koje zapisujemo oznakama 0 i 1. Tri su osnovna logička sklopa ne, i i ili. Svaki logički sklop ima svoj simbol i tablicu istinitosti. Za potrebe izgradnje složenih logičkih sklopova često se koriste i ovi jednostavni sklopovi. Sklop ni, koji se dobije tako da se izlazne vrijednosti sklopa i negiraju. Sklop nili, koji se dobije negiranjem vrijednosti na izlazu sklopa ili. Te sklop isključivo ili, x ili, koji daje na izlazu vrijednost 1, samo ako je jedan od ulaza u stanju 1. U prošloj lekciji rješavali smo različite zadatke, pa smo tako naučili kako nacrtati složeni logički sklop prikazan zadanim logičkim izrazom i kako napisati njegovu tablicu istinitosti. Također smo za nacrtani logički sklop naučili odrediti logički izraz. Prošli put smo naučili i kako pomoću osnovnih zakona matematičke logike možemo pojednostavniti složene logičke izraze. Na ovom primjeru možemo vidjeti da ako bismo išli izgraditi složeni logički sklop na osnovu zadanog logičkog izraza, bilo bi nam potrebno 7 osnovnih sklopova. Međutim, nakon što pojednostavnimo početni logički izraz, dobit ćemo logički izraz za čiju izgradnju je potreban samo jedan osnovni logički sklop. Sljedeći problem koji nam se javlja je možemo li i kako na osnovu tablice istinitosti otkriti logički izraz za taj zadani sklop. To možemo napraviti na dva osnovna načina, disjuktivnom normalnom formom i konjuktivnom normalnom formom. Disjuktivnu normalnu formu određujemo tako da u tablici istinitosti pronađemo retke za koje je izlazna vrijednost 1. Za svaki takav redak ulazne logičke varijable povezujemo operatorom i, s tim da negiramo varijable čija je vrijednost na ulazu 0. Redove povezujemo disjunkcijom. Pogledajmo to na jednom primjeru. Kako bismo pronašli disjunktivnu normalnu formu, tražimo one retke u tablici istinitosti u kojima je vrijednost izlaza 1. U ovom primjeru to su treći i četvrti redak. Gledajući treći redak zapisujemo a puta b negirano jer ulazne varijable povezujemo operatorom i, s tim da smo varijablu b negirali jer je njena vrijednost 0. Za četvrti redak pišemo a puta b, te konačni izraz dobijemo tako da redove povežemo operatorom ili. Kod konjunktivne normalne forme tražimo retke za koje je izlazna vrijednost 0. Za svaki takav redak ulazne logičke varijable povezujemo operatorom ili, s tim da negiramo varijable čija je vrijednost na ulazu 1. Redove povezujemo konjunkcijom. Pogledajmo kako to izgleda na istom primjeru. U tablici istinitosti u prvom retku izlazna vrijednost je 0, pa zapisujemo a ili b. I u drugom retku izlazna vrijednost je 0, pa pišemo a ili b negirano, jer je vrijednost varijable b 1.
povezujući ova dva izraza operatorom i dobili smo konačni logički izraz. Molim da sada zaustavite ovu video lekciju i zbrojite zadane binarne brojeve. Binarne brojeve ćemo zbrojiti tako da ih potpišemo jedan ispod drugoga, pazeći da su znamenke iste težinske vrijednosti jedna ispod druge. U zbrajanje krećemo od krajnjeg desnog stupca. 1 plus 1 je 0 i prijenos 1. Prijenos prebrajamo znamenkama u sljedećem stupcu. Dakle, 0 plus 1 plus prijenos 1 je 0 i prijenos 1. U sljedećem stupcu imamo 1 plus 0 plus prijenos 1 je opet 0 i prijenos 1. I konačno, 1 plus 1 plus prijenos 1 je 1 i prijenos 1 kojeg prepišemo. Ovdje vidimo tablicu istinitosti zbrajanja dviju binarnih znamenki, gdje su ulazne varijable a i b, znamenke koje zbrajamo, izlaz r rezultat, a izlaz b prijenos. Možete li prepoznati koji ih logički izrazi opisuju? Ako pogledamo stupac r, vidimo da se vrijednost 1 javlja samo u slučaju kada jedna od ulaznih varijabli ima vrijednost 1, pa rezultat r možemo realizirati sklopom isključivo ili, a izlaz b sklopom i. Zaustavite sada ovu lekciju i pokušajte nacrtati logički sklop koji simulira zbrajanje dviju binarnih znamenki. Takav sklop zove se poluzbrajalo i ima dva ulaza i dva izlaza. Nadam se da ste dobili ovakav sklop. Za vježbu pokušajte nacrtati poluzbrajalo koristeći samo osnovne logičke sklopove. Međutim, kada smo zbrajali dva binarna broja, morali smo zbrajati tri binarne znamenke, prijenos iz prethodnog stupca i dvije znamenke. Stoga nam je potreban sklop koji će zbrajati tri binarne znamenke. Tablica istinitosti za tri ulazne vrijednosti ima 8 mogućih kombinacija. Ako na ulazu imamo sve tri nule, i rezultat i prijenos bit će nula. U slučaju da na ulazu imamo dvije nule i jednu jedinicu, rezultat je 1 i prijenos 0. Ako imamo jednu nulu i dvije jedinice, rezultat je 0 i prijenos 1. I konačno, ako su na ulazu sve tri jedinice, i rezultat i prijenos bit će 1. Zaustavite sada ovu video lekciju i koristeći disjunktivnu normalnu formu odredite logički izraz za rezultat i prijenos. U stupcu R tražimo one retke u kojima je izlazna vrijednost 1. Gledajući prvu jedinicu u rezultatu pišemo negirano A puta negirano B puta B plus negirano a puta b puta negirano p plus a puta negirano b puta negirano p i plus a puta b puta p. Na isti način za izlaz B1 pišem negirano a puta b puta p plus a puta negirano b puta p plus a puta b puta negirano p i plus a puta b puta p. Primjenjujući zakone matematičke logike, izraze pojednostavnimo, te dobivamo ovakav rezultat. Puno zbrajalo je sklop za simuliranje zbrajanja triju binarnih znamenki. Ima tri ulaza i dva izlaza. Puno zbrajalo se sastoji od dva isključivo ili sklopa, dva isklopa i jednog ili sklopa.
Zanimljivo je da puno zbrajalo možemo ostvariti spajanjem dvaju poluzbrajala. Prvo poluzbrajalo zbraja ulazne vrijednosti varijabli a i b, a zatim njihov zbroj i prijenos c zbraja drugo poluzbrajalo. Na ulaz logičkog sklopa ili dovodimo prijenose oba poluzbrajala. Kako bismo zbrojili dva višeznamenkasta binarna broja, moramo spojiti onoliko punih zbrajala koliko binarnih znamenki ti brojevi imaju. Tako spojena zbrajala osnova su rada aritmetičko-logičkih jedinica u procesoru. Ako želimo zbrojiti dva četveroznamenkasta binarna broja, bit će nam potrebna četiri puna zbrajala. Na krajnjem desnom punom zbrajalu pribrajamo znamenke najmanje težinske vrijednosti, rezultat zapisujemo, a prijenos prenosimo kao ulaznu vrijednost na sljedeće puno zbrajalo gdje ga dodajemo znamenkama sljedeće težinske vrijednosti. Postupak ponavljamo za sve četiri grupe znamenki. Zadaci za ponavljanje. S pomoću programa Logisim samostalno nacrtajte poluzbrajalo i puno zbrajalo. Pokušajte nacrtati sklop koji će zbrajati dva osmobitna binarna broja. Unesite različite vrijednosti i provjerite rezultate. To bi bilo sve za danas. Doviđenja.